Poštovani gledalci, počinje dnevnik. Moje ime je Milan Zdravković, a vi gledate najbitnije vesti za kraj ove radne nedelje. Kineska firma planira izgradnju elektrane za proizvodnju električne energije u Vranjskoj Banji. U elektrodistribuciji u Vranju za socijalni program prijavilo se 11 radnika. Gradonačelnik Vranja odgovorio na optužbe direktorke Zavoda za javno zdravlje Vranje pisanim saopštenjem. Pehar UEFA Lige šampiona izložen u Nišu. Vreme tokom vikenda sunčano. Kineska firma Betek Resources vršit će istraživanja na teritoriji Vranjske Banje o obnovljivim izvorima energije, nakon čega je planirana izgradnja elektrane za proizvodnju električne energije, izjavio je zamjenik gradonačelnika Igor Antonov nakon održane 15. sednice gradskog veća. Većnici su dali saglasnost na memorandum između uprave Banje i kineske firme kojim je planirano da istraživanja budu završena kroz 40 dana, nakon čega bi se pristupilo izgradnji elektrane. Radi se o izgradnji, znači, elektrana koje bi proizvodile struju. Po preporuci vlade došli su u Banju i žele da rade istraživanja, to će završiti za nekih 40 dana i oni su spremni, ukoliko sve bude u redu, da izgrade jednu takvu, znači, elektranu. Planirani kapacitet elektrane iznosi 20 MW i te procene su, po rečima Antonova, realno zasnovane jer postoji potreba za obnovljivim izvorima električne energije. To je nešto što kažu da postoje zaista veliki kapaciteti za proizvodnju električne energije. Mi moramo jednostavno da se okrenemo obnovljivim izvorima energije, s obzirom da svi znamo da su zalihe uglja pri kraju, ne samo kod nas, već i u svetu, i da svi pokušavaju da nađu obnovljive izvore energije. Antonov napominje da nema bojazni da će elektrana uticati na nedostatak vode u Banji, jer će se 90% vode nakon procesa vraćati u prirodu, kao i da je sličnih interesovanja bilo i ranijih godina, naročito od nekih kanadskih firmi, ali da kasnije ti projekti nisu zaživeli. Projekat predviđa i toplifikaciju Vranjske Banje, ali je to nešto čemu će se naknadno razgovarati. Inače, gradsko veće je dalo saglasnosti na odobrenje od po 200.000 dinara za 5 parova koji se podvrgavaju procesu vantelesne oplodnje. Većnici su usvojili predlog pravilnika o kriterijumu za izbor i finansiranje projekata i usluga socijalne zaštite koje podrazumeva raspodelu 8 miliona dinara namenskih sredstava iz Republičke kase za socijalno ugrožene porodice, ali i za finansiranje pedagoških asistenata. Kriterijum predviđa ponovno angažovanje pedagoških asistenata u osnovnim školama i oni će ovog puta, kako je rekao Antonov, biti adekvatno plaćeni, pravići osvrt na rad prethodne vlasti. Zašto nisu plaćene, ja zaista ne znam. Znači, nisu, evo, mi smo juče ili prekjuče isplatili januar mesec 2015. E sad, imalo para za jednokratne ili trenutne pomoći, kao na primjer u selu Pavlovac, od 100 odjednom, a nije bilo para za radno angažovanje osoba koje su radile sa tom decom po školama. I verujte mi, svi su dojedno odustali i niko više ne želi da radi to zato što mu se nije plaćalo. Većnici su raspravljali o dodeli sredstava za funkcionisanje sporta u Vranju, pa je za ove namene u periodu od 1. jula do 30. septembra odobreno 20 miliona, dok će za period od oktobra do kraja godine biti raspisan novi konkurs. Na sednici je bilo reči i o uređenju kanalizacije u naselju Palestina u Vranju. Doneta je odluka da taj problem mora biti rešen, za što je zadužen vodovod. U skladu sa preporukama MMF-a i Svetske banke, Elektroprivreda Srbije je počela sa smanjenjem broja zaposlenih, a dobrovoljno uz otpremninu mogu otići samo oni koji su pred penzijom i oni koji žele prevremenu penziju. U elektrodistribuciji u Vranju do sada se za ovaj program prijavilo 11 radnika, a plan racionalizacije sprovodit će se do 2020. godine. Prvi paket dobrovoljnog odlaska iz EPS-a realizuje se kroz tri kategorije. U prvoj su oni koji imaju oba uslova za penziju, i godine života i godine staža. U drugoj su oni sa beneficiranim radnim stažom, a u trećoj kategoriji sa 40 godina staža, a nemaju 65 godina života. Što se tiče konkretno Vranjske distribucije, odnosno ogranka ED Vranje, do sada je prijavljeno 11 radnika, bit će prijavljeno još 3 radnika, tako da se očekuje da ukupan broj bude 14. Radi se o prevremenom, da kažem, odlasku, odnosno napuštenju posla, uz naravno određene uslove, odnosno otpremnine. Na nivou EPS-a do sada se prijavilo više od 1500 radnika, a sve je na dobrovoljnoj bazi. Iznos otpremnine se kreće negde od najmanje 5 prosečnih plata do
ako se ne varam, 21 prosečna plata, tako da nekih, može da se kaže, od 550.000 do 2,5 miliona dinara, u zavisnosti kojoj kategoriji, da kažem, zaposleni pripada. Krajnji cilj jeste smanjenje broja radnika na nivou EPS-a. Prijavljivanje za dobrovoljni odlazak počelo je u svim delovima Elektroprivrede i trajaće mesec dana. A povodom iznetih optužbi na račun lokalne samouprave od strane VD direktora Zavoda za javno zdravlje Vranje Milene Mišić, a u vezi sistemske deratizacije koja se sprovodi na teritoriji grada Vranja, saopštenjem za javnost oglasio se i gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković. No, razumem vas jer je najlakše okriviti druge. Nažalost, to činite toliko ostrašćeno da ste čak optužili i sebe napisavši da su se u ranijem periodu javljali čak i smrtni slučajevi na užoj teritoriji grada posle ovako izvedenih akcija. Ako je to zaista tako, zašto ste ćutali? Zašto kao direktor niste odmah reagovali? Pitam vas i kako to da Zavod za javno zdravlje ne vrši deratizaciju ne samo u Vranju, već i u ostalim opštinama na području Pčinjskog upravnog okruga? Nije valjda da vam i oni, kako navodite, traže, citiram, vasionske brodove za prevoz sredstava i atomske bombe za obično uništenje štetnih insekata. Ako je obično uništenje, zašto se niste javili na tender, iako ste dobili sve potrebne odgovore iz službe za javne nabavke? Objasnite to prvo zaposlenima zarad prave istine, a ona je samo jedna i glasi da niko zavodu nije uskratio pravo da učestvuje u postupku javne nabavke. Gradonačelnik napominje u svom saopštenju da je problem Vasionskog broda adresiran na pogrešnu adresu, a da je on sam otvoren za razgovor i saradnju. U okviru obeležavanja dana opštine Dimitrovgrad na Smilovskim jezerima je danas održan 13. sajam Balkanskog agrobiodiverziteta i seoskog nasljeđa. Više pogledajmo u prilogu. 13. sajam Balkanskog agrobiodiverziteta okupio je poljoprivredne proizvođače sa ovih prostora. Na izložbi domaćih životinja prikazano je na desetine autohtonih rasa. Poljoprivredni proizvođač Aleksandar Vasov izlaže na sajmu od samog početka njegovog održavanja. Izlažem jednu kolekciju belometohijske pramenke Bardoke. Pored toga izlažem i jednu kolekciju ratske ovce, to je vitoroga ovca, karakteriše se spiralno uvijenim uspravnim rogovima, i jednu kolekciju crne alpske koze. Sajam je bio prilika za potpisivanje ugovora sa 14 mladih poljoprivrednika kojima Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa opštinom daje bespovratna sredstva za razvoj delatnosti. Ukupna vrednost donacije je 2 miliona i 700.000 dinara. Cilj svega toga je da olakšamo rad, da podignemo nivo proizvodnje i da im ulepšamo njihov mukotrpan život u fabrici pod vedrim nebom. Predlog je potekao od Fondacije Divac i vrednost pojedinačnih ugovora je 200 do 250 hiljada dinara. To su nepovratna sredstva koje se udružuju između Divac Fondacije i opštine Dimitrovgrad, odnos je bio 1:1, mi smo dodali još 500 hiljada, znači da bi obuhvatili maltene sve one koje je njihova komisija procenila kao potencijalne održive poljoprivredne proizvođače. Za opštinu naravno to znači, obzirom da mi imamo dosta poljoprivrednih proizvođača, znači a to je način kako udružujemo sredstva, odnosno štedimo sredstva iz budžeta. Poljoprivrednicima dobijena sredstva mnogo znače. Uzeli smo mešonu za koncentrat i agregat. Kojom proizvodnjom se bavite? Pa čuvamo krave, proizvodnja mleka. Puno nam znači jer u selu nemamo trofaznu struju, pa zbog toga smo uzeli taj agregat. Pomoć je velika, znači ja moram da uložim svoje dosta novce i rad posla, ali opet dobro, dobro je. Na sajmu su izloženi i proizvodi domaće radinosti, prehrambeni proizvodi i specijaliteti sa ovog podneblja. Za nešto više od mesec dana Niš će ponovo biti centar klasične muzike. Niške muzičke svečanosti, 42. po redu, počinju 26. oktobra, a otvara ih koncert Simfonijskog orkestra Niš. Solista će biti čuvena pijanistkinja Rira Kinka. 9 koncerata na ovogodišnjem Nimusu, koji počinje 26. oktobra i traje do 10. novembra. Otvaranje i zatvaranje Nimusa rezervisano je za niške simfoničare, ali neće biti sami. Na prvom koncertu nastupit će čuvena pijanistkinja Rita Kinka. Rita Kinka je jedno ime svetskog glasa, svetski pijanista, i ona će se predstaviti koncertom Sergeja Rahmanjinova broj 3. Dirigovat će naš maestro
iz Holandije, Jozef Suilen. Budžet je, kaže direktorka festivala, skroman, ali je zadovoljna umetnicima koji dolaze. Razumeju situaciju kad im objasnimo da znamo njihovu vrednost, da znamo koliko oni mogu, koliko vrede i koliko zarađuju na drugim mestima, a da jednostavno mi nismo jedno takvo mesto, ali da volimo muziku, da volimo njih. Karte će koštati 400 dinara, za studente, đake i penzionere bit će jeftinije, 250 dinara, sem za prvo veče. Iako je program, kao što smo čuli, veoma bogat i raznovrstan, Savet se ove godine složio da je umetnički doprinos gradu i građanima Niša, koji sam Nimus nosi sa sobom, mnogo važniji od finansijskog. Sem domaćih umetnika, novogodišnjim niškim muzičkim svečanostima nastupit će umetnici iz Holandije, Makedonije, Slovenije i Grčke. Baš Grci, uz niške simfoničare, zatvaraju Nimus. I to prvi put Nišlije će moći da čuju koncert za dva buzukija. I naredni prilog dolazi nam iz oblasti kulture. Ostajemo u sferi muzičkih dešavanja. Centralnim gradskim šetalištem u Vranju danas je putem pojačala odjekivao zvuk roka i bluza mladog gitariste Ivana Vukadinovića iz Leskovca, koji sa svojom gitarom i talentom za muziciranje obilazi gradove širom Srbije. Ivan je apsolvent automatike na Elektronskom fakultetu u Nišu. Muzikom se bavi od svoje 15. godine, a nešto što je počelo kao hobi brzo je preraslo u ljubav. Član je autorskog benda Dexter koji svira rock i blues, a na njegovo iznenađenje ljubitelj ovog žanra i tekako ima na ulicama Vranja. Iskreno, najtoplije me publika primi upravo ovde u Vranju i na severu. Začuđujuće kako ovde u južnim krajevima ljudi se interesuju za blues muziku, što meni je baš fascinant. Planovi su mi da obiđem Evropu uzduži popreko kao ulični svirač. Za sada sam obišao Srbiju i dobar deo Balkana, sledeće u planu mi je da obiđem Evropu. Ovaj nasmejani mladić svira na svojoj Ibanez gitari po nekoliko sati dnevno i tomu ne pada teško. Po njegovim rečima spojio je ljubav sa poslom, pa tako i zarađuje za život. Par sati, 2-3 sata, zavisi od vremenskih uslova, recimo kada je leto ne mogu da sviram duže od par sati jer je previše vruće, kad je zima ne mogu da sviram duže od par sati pošto je previše hladno, otprilike proleće i jesen su dani kada najduže sviram, tada jednostavno možeš ceo dan da sviraš ako hoćeš, međutim malo je, umorim se kad sviram ceo dan, tako da obično sviram par sati ujutru i par sati predveče. Omiljeni gitarista ovog Leskovčanina je Albert Collins, a žanrovski je opredeljen na bluz jer, kako kaže, bluz ima dušu kojom preko žice kazuje najveće patnje, ali dočarava i najjaču ljubav. Što se tiče pesama, repertoar gledam da prilagodim i malo široj publici, dakle da sviram i neke malo poznatije stvari, na primjer od Cepelina, Gary Moore-a, B.B. Kinga i ostalih autora, sviram Smak također od domaćih i za sada to lepo prolazi kod publike. Kao i svi ulični svirači, Ivan često bude primoran da zbog komunalne policije prekine sa svojim aktivnostima. U Vranju, kaže, još uvek nije imao takvih problema, pa zato voli često da se vraća u grad sevdaha, a kako stvari stoje, odnedavno i bluza. Najpoznatiji trofej u svetu fudbala, čuveni ušati pehar UEFA Lige šampiona, izložen je u Nišu. Niš je prvi srpski grad u turneji predstavljanja ovog trofeja, a nakon toga odlazi u Suboticu, Novi Sad i Beograd. Tura trofeja UEFA Lige šampiona stigla je u Niš. Pompezno ušati trofej je Nišlijama predstavio fudbaler Vladimir Jugović, koji ga je dva puta osvojio. Jednom sa Crvenom zvezdom, jednom sa Juventusom, jer pravilo UEFA je da trofej smeju da podignu samo oni koji su ga osvojili. Kad sada razmislim, ipak imao sam samo 20-21 godinu kad sam osvojio Ligu šampiona. Sad zamislite, danas koliko mladih igrača ima šansu da igra Ligu šampiona sa 20, a ne da osvoji, da ne pričam i o našem klubu. Prestižni pehar napravljen je od 7,5 kg čistog srebra. Visok je 73,5 cm. San mnogih je da se makar slikaju sa njim. Ostvarenje dečačkih snova, pošto pratim fudbal još od malena. Ja sam iz Zvezde, da nisam sve utakmice koje su bile u to vreme u Ligi šampiona 91. Volim fudbal, pratim od uvek i volim da gledam Real Madrid i ostale. I to je to. Niš je prvi domaćin ušatog trofeja u Srbiji. Srećni smo što je naš grad prvi
koga naši dragi gosti posećuju i gde naši sugrađani imaju priliku da se ne samo slikaju sa ovim peharom, nego i sete najlepših, najdivnijih trenutaka koji mogu da dožive zaljubljenici fudbala. Pehar sa najprestižnijeg evropskog takmičenja nastavlja turneju po Srbiji. Nakon Niša seli se u Suboticu, Novi Sad i Beograd, a potom će specijalni kamion obići Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Mađarsku. U Srbiji nas tokom vikenda očekuju veoma hladna jutra, ponegde sa maglom i niskom oblačnošću. Tokom dana biće pretežno sunčano, vetar slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 3 do 9 stepeni, maksimalna dnevna od 18 do 22. Na kraju dnevnika pružamo vam jednu informaciju o stanju na vranjskim pijacama. Sezona pripreme zimnica uslovljava veliku potražnju paprike, a ona je ove jeseni odličnog kvaliteta i zadovoljava svačiji ukus. Cene su različite u zavisnosti od sorte i zrelosti. Iako je u Vranju subota pijačni dan, već u petak su popunjene sve tezge. Da pogledamo u slici kakva je ponuda ovog vikenda. I na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom vesti dana. Kineska firma planira izgradnju elektrane za proizvodnju električne energije u Vranjskoj Banji. U elektrodistribuciji u Vranju za socijalni program prijavilo se 11 radnika. Gradonačelnik Vranja odgovorio na optužbe direktorke Zavoda za javno zdravlje Vranje pisanim saopštenjem. Pehar UEFA Lige šampiona izložen u Nišu. Vreme tokom vikenda sunčano. Poštovani gledoci, ovo je bilo sve što smo vam pripremili za dnevnik na kraju ove radne nedelje. Sve naše centralne informativne emisije možete pratiti na našem YouTube kanalu. Ostanite uz kanal Televizije Vranjske Plus. Prijatno i doviđenja.